U osiguravajućim društvima tvrde da je primjena evropskog izvještaja o saobraćenim nezgodama zaživjela praktično od prvog dana sprovođenja novog zakona. Neki podaci koji imamo za januar su da je otprilike možda nekih 20% od ukupno prijavljenih šteta prijavljeno preko evropskog izvještaja. Sigurno sam da će u periodu znači koji dolazi više se ljudi opredjeljivati da, da tim putem prijavljuju štetu i da vide u stvari pogodnosti koje im Evropski izveštaj nosi sa sobom. Slika na ulici međutim pokazuje da građani nisu dovoljno informisani. Pravo da vam kažem, ne, ne znam ni kako se koristi, prije bi zvao policiju da dođe na uviđaj. Vi koristi, ali ne znam da ga koristi. Ja ga prvi ne umijem koristiti, pravo da vam kažem, ne znam od čega su to i kako, na koji način i onako morate policiju izvesti u svakom slučaju. Nisam dovoljno upućen kako se upotrebljava, ali ga imam. Lako je zaključiti da naši vozači evropski izvještaje o saobraćanim nezgodama posjeduju praktično iz nužde. Činjenica je da su ljudi dosta prihvatili to samo zbog kazni, da je to neki strah od kažnjavanja i da ga samo zbog toga imaju što je na žalost, negativno posmatranje da čitavo novine koje nosi evropski izvještaje i generalno zakon o bezbednosti saobraćaja i novine koje je zakon obaveznom osiguranju unije u tom dijelu. Stručnjaci ističu da se izvještaj koristi u situacijama kada je na vozilima pričinjena manja materijalna šteta i nema povrijeđenih lica. Kada se radi o štićenju, recimo jednog fara na automobilu, ogrebotina na automobilu, ogrebotina na braniku, retrovizoru i slično. Prednost je i brzina rješavanja slučaja u odnosu na pozivanje policije i ekipe za uviđaje. Sačinjavanje zapisnika o uviđaju, podnošenje prekršenih prijava, pribavljanje kompletne uviđajne dokumentacije i slično. To je duži, daleko, vremensko duži proces. A evropski izvještaj omogućava nakladu štete do određenog iznosa. 500 eura nije limit, već je 500 eura orientiji do kojega građane preporučujemo ako vrše, ako mjesta mogu da utvrde, znači se ne radi o velikoj materijalnoj šteti, mogu slobodno da popunja evropski izvještaj. Ako nisu sigurni, ako misle da je šteta veća, preporučili smo građanima da zovnu izvještaj za ovu pripadnike, znači upravo policiju da izvrše uviđaj. Kako bi se građani dodatno informisali o uslovima kada se može koristiti i kako se popunjava evropski izještaj o saobraćajnim nezgodama, Nacionalni biro za osiguranje i uprava policije narednih dana podijelit će flajere vozačima.